Srbiji se danas obeležava Dan pobjede nad fašizmom u znak sećanja na 9. maj 1945. godine kada je kapitulacijom nacističke Nemačke okončan Drugi svjetski rat u Evropi. Time je formalno završen Drugi svjetski rat u Evropi, ali su ostaci nemačkih trupa pružali otpor još neko vreme. Drugi svjetski rat definitivno je okončan 2. septembra nakon potpisane kapitulacije Japana. U ratu koji je trajao nešto manje od 6 godina, stradalo je između 50 i 80 miliona ljudi, a od toga je civila bilo između 38 i 55 miliona. Pripadnici garde Vojske Srbije izvršili su juče počasnu artiljerijsku paljbu sa Savske terase na Kalemegdanu, dok je izaslanik predsjednika Republike i vrhovnog komandanta Vojske Srbije Aleksandra Vučića, ministar odbrane Miloš Vučević, položio venac na spomenik neznanom junaku Navali. Danas kada u Tuzli dočekujemo Dan pobjede, duboko potreseni tragedijom koja nas je nedavno zadesila, inspirisani vašom verom i junaštvom, zavetujemo se da ćemo znati da sačuvamo slobodu i mir, napisao je Vučević tom prilikom u spomen knjigu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručio da je predlog Evropske unije za prevazilaženje situacije na severu Kosova posle lokalnih izbora na koje je izašlo svega oko 300 građana, a samo 13 Srba, bio fair, ali da ga je kosovski premijer Aljbin Kurti odbio, jer kako navodi on želi samo krizu. Naveo je da je predlog šefa evropske diplomatije Đuzepa Borelja na sastanku 2. maja u Briselu bio da se uspostavi neko prelazno rešenje, kako bi se novi izbori održali za nekoliko mjeseci, kako bi se formirala zajednica srpskih opština, Srbi vratili u institucije i kako bi se dobile legitimne vlasti. Kada je reč o eventualnom sukobu, prilikom primopredaje vlasti, Vučić je rekao da se nada da do toga neće doći, ali da to što se on nada ne znači ništa. Vidjet ćemo, predstoje razgovori na tehničkom nivou. Očekujem ne laku situaciju za naš narod u regionu, posebno u razgovorima sa Prištinom. Biće problema, ali ne bežimo od razgovora, rekao je Vučić. Povodom tragedija koje su se dogodile u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar i okolini Mladenovca, predsjednik ih je ocijenio kao jedan od najtežih udaraca koje je Srbija teško podnela, ali istakao da ćemo se podići. Također ukazao je da će u narednih mjesec dana biti sprovedena akcija razoružanja stanovništva i da je već tokom prvog dana oduzeta velika količina oružja. Sa druge strane, nakon ostavke ministra prosvete Branka Ružića, smatra da u ovom trenutku vanredni izbori nisu rešenje, ali nije isključio mogućnost rekonstrukcije vlade. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić primila je danas u oproštajnu posjetu ambasadora Kipra u Beogradu Dimitriosa Teofilaktua i tom prilikom mu je zahvalila na principijelnom stavu te zemlje koje poštuje teritorijalni integritet i suverenitet Srbije i na njihovom glasanju protiv pokretanja procedure za članstvo Kosova u Savetu Evrope. Kako se navodi u saopštenju vlade Srbije, premijerka Brnabić je čestitala ambasadoru Kipra na vrlo uspješnom mandatu, istakavši da su bilateralni odnosi dve zemlje zasnovani na čvrstom prijateljstvu, uzajemnom povjerenju, istorijski potvrđenoj bliskosti i solidarnosti dva naroda. Ambasador Kipra se zahvalio premijerki Brnabić na dosadašnjoj saradnji, napomenuvši da će odnosi u narednom periodu nastaviti da se razvijaju na bazi čvrstog višedecenijskog prijateljstva i povjerenja. Nemački kancelar Olaf Scholz poručio je da Evropska unija treba da održi obećanje dato Zapadnom Balkanu o prijemu svih zemalja u evropsku porodicu. S tim u vezi, Scholz je spomenuo neophodnost napretka i u zemljama regiona i podvukao značaj normalizacije odnosa Beograda i Prištine, kao i unutrašnje reforme u svim zemljama. Ove korake napred moramo ceniti i poštovati sa naše strane, jer u suprotnom politika proširenja gubi sposobnost, gubi mogućnost da bude posticaj kao i svoju privlačnost, naveo je on. Evropski parlament će danas raspravljati o prošlogodišnjem izveštaju Evropske komisije o Kosovu, a ovu rezoluciju će predstaviti izvestila za Kosovo u Evropskom parlamentu Viola von Kramon, koje predlaže između ostalog da se zatraži od Srbije da povuče svoj glas protiv prijema Kosova u Savet Evrope, prenosi Gazeta Express. Pored rezolucije o Kosovu na današnjoj plenarnoj sjednici u Strasburu, bit će reći i o Srbiji, a očekuje se da će se glasanje o ovim rezolucijama održati u sredu. U izveštaju koji će von Kramon predstaviti objavljenom na sajtu Evropske unije,
navodi se da će tražiti od Evropskog parlamenta da odobri paragraf kojim se od Srbije traži da povuče svoj glas protiv članstva Kosova u Savetu Evrope. Kosovska ministarka spoljnih poslova Donika Gervala istakla je danas da se na Kosovu ne može primeniti nijedna vrsta formiranja, udruživanja i mehanizma ako se narušava funkcionalnost kosovskih institucija. Ona je na zajedničkoj konferenciji sa hrvatskim šefom diplomatije Gordanom Grlićem Radmanom istakla je da je Prištini predstavljeno nekoliko evropskih modela kada je reč o položaju i pravima manjina. Pitanje modela koje smo izabrali, tretirali i pregledali ima veze sa činjenicom da nam je u nastavku procesa dijaloga posrednik Lajčak predstavio nekoliko evropskih modela kao dobrih primjera kako se mogu prilagoditi manjinska pitanja, navela je ona. Između ostalog, Gervala je zatražila od Evropske unije da isti kriterijumi važi za Beograd kada je reč o obavezama preuzetim u dijalogu, kao i veću ozbiljnost Srbije u ovom procesu, ako je zainteresovana da se on uspješno završi. Umereno i potpuno oblačno vreme, najviša dnevna temperatura od 15 do 18 stepeni.